Stara Pazova bogatija je za novi muzički festival posvećen mladima koji promoviše zvuke elektronske muzike, zahvaljujući novoformiranom udruženju građana Svi zajedno u Staroj Pazovi. Prvi po redu održat će se u subotu 20. avgusta na Staropazovačkom rasadniku i ima humanitarni karakter. Sa ciljem da promovišu drum and bass kao jedan od žanrova elektronske muzike, članovi novoformiranog udruženja Građana Svi zajedno pokrenuli su ideju za pokretanjem održavanja muzičkog festivala koji će okupiti poznata imena iz sveta ove muzike. Organizatori ističu da su pripreme u toku te da očekuju preko 1000 posetilaca. Biće 30 izvođača, jedan iz Velike Britanije, 30 iz Srbije, tako da mislim da će biti neki, da kažemo, spektakl u Pazovi koji dugo godina nije bio. Sticajem okolnosti da ove godine 20 godina kako je drum and bass dovučen u Srbiju, kako su prvi DJ-evi koji će kod nas nastupiti, Proko Loko i neki tako stariji DJ-evi. To su ljudi koji su pokrenuli taj drum and bass zvuk u Srbiji, to su sada poznatiji neka imena, dolazi taj Big Bad iz Velike Britanije, Rahmani. Prvi muzički festival elektronske muzike pod nazivom Open Air Festival ima humanitarni karakter, a prikupljeni novac od ulaznica koja pojedinačno košta 200 dinara namenjen je za lečenje našeg sugrađanina 19-godišnjeg Nikole Vulinovića koji bitku vodi sa karcinomom karlice. Nikoli bi poručio da ne treba uopšte da se brine za bilo šta, mi smo ovde uz njega, mi ćemo da nastavimo da se borimo za njega i samo jako. Ukoliko pak niste u mogućnosti da se odazovete ovom događaju, a želite da pomognete Nikoli u skladu sa mogućnostima, možete uplatiti sredstva na žiroračun 160-5800-100-6781-310-21 na ime Ljiljana Vulinović.